Američki predsjednik Joseph Biden čestitao je predsjedniku Milu Đukanoviću 13. jul, dan državnosti Crne Gore, ali ga je u čestitki pomešao sa premijerom Zdravkom Krivokapićem. Biden naime u čestitki kaže da je bilo važno čuti vaše inpute tokom našeg nedavnog NATO samita u Briselu, na kojem Đukanović nije bio već Krivokapić, a koji je održan sredinom juna u sedištu NATO-a. Biden je u čestitki između ostalog napisao da će SAD nastaviti da pružaju snažnu podršku narodu Crne Gore u napretku na Atlantskom putu i implementaciji reformi potrebnih za pristupanje Evropskoj uniji. Biden je čestitao i četvrtu godišnjicu članstva Crne Gore u NATO alijansi.